sve globalističke strukture danas prave projekcije i u tim projekcijama prave scenario da će sa velikom verovatnoćom se Trump vratiti na vlast, jer je on nosilac suverenizma. Čovjek koji je imao ideju da Ameriku vrati Amerikancima i te strukture koje su ga podržavale. Oni se boje, dolaskom Trumpa na vlast, da će on da iseče ta davanja vojne spreme i novca Ukrajini. Mislim, te globalističke strukture najviše ih ima u Evropi i one će ostati same naspram Rusije.